Sastanak sa Pahorom je bio posvećen pripremi za najveći skup poslovnih lidera, summit 100 jugoistočne Evrope, koji će se ove godine održati 1. i 2. juna u Sloveniji u Portorožju. Glavna tema sastanka je mogućnost regionalne saradnje u oblasti energetike, turizma, saobraćaja, infrastrukturi i finansijskog sektora. Predsjednik Slovenije, Borut Pahor, je ocijenio da je Summit 100 veoma važna inicijativa za modernizaciju regiona i da je važno da se fokusiraju na ekonomiju i politiku. Zato smo dali punu podršku regionu za ovaj projekat, a mi ćemo uraditi naš dio posla, kao što je usklađivanje zakonodavstva, rješavanje političkih problema, dok sa druge strane od privrednika se očekuje da preuzmu svoj dio. U Summitu 100 prepoznajemo optimizam i aktivne napore za razvoj. Važno je da se ovaj region pokazuje da je u stanju da obezbijedi sopstveni napredak, jer ima mnogo toga što možete da ponudite. Istok Seljak, predsjednik upravnog odbora Summita 100, naglasio da je pravo vrijeme da se radi na konkretnim projektima, posebno na uspostavljanju saobraćajne mreže. Na Summitu se očekuje učešće 100 poslovnih lidera regiona. Rad će biti podijeljen u sesijama, a panelu o razvoju takozvanih pametnih gradova, smart gradova, učešće je već potvrdio Europski komesar za saobraćaj Violet Bulc. Summit 100 biznis lidera, inicijativa pokrenuta 2011. godine od strane Srpske asocijacije menadžera, Hrvatske udruge poslodavaca i Združenja Menadžer Slovenija, ubrzo je podršku pružila i Atlas fondacija. Osnovni cilj ove inicijative je da se povežu privrednici u regionu i da se kroz partnerstva i intenzivnu saradnju unaprijedi konkurentnost regiona kroz privlačenje stranih direktnih investicija i nastupe na trećim tržištima. Prvi godišnji skup održan u oktobru 2011. godine u Aranđelovcu, drugi u Bečićima u maju 2013. a treći 2014. godine u julu u Cavtatu.